Od 1. oktobra do maja prate se oboljenja slična gripu u Zavodu za javno zdravlje Timok upravo da bi se znalo kada je počeo epidemijski talas. On podrazumeva da se u kratkom roku javi veliki broj ljudi sa istom ili sličnom kliničkom slikom. U Borskom i Zaječarskom okrugu za sada situacija nije alarmantna. Ukupno gledano, mi smo do sada registrovali 1402 slučaja oboljenja sličnog gripu. Zašto kažem sličnu gripu? Znači, to je na simptomatologiju o kojoj smo govorili, ali nismo za sada, srećom, imali težih slučajeva i nismo nikod jednog od ovih radili i laboratorijsku potvrdu da bismo to ustanovili, jer kad nešto ide kao što ide grip epidemijski, masovno, nesvrsishodno je i neracionalno raditi dijagnostiku kao kod pojedinačnih oboljenja druge vrste. Najveći broj oboljelih ima grad Bor, do sada registrovanih 669 od ovih 1402, a onda ima Zaječarski okrug 324, a u Zaječarskom okrugu prednjači Zaječar sa 248. U odnosu na broj stanovnika dosta slučajeva zabeleženo je u Majdanpeku, dok iz Knjaževca nije prijavljen ni jedan slučaj. Prema onome što kažu građani Zaječara, sve je pod kontrolom. Ne praktikujem da primam vakcinu, ali nisam imao nikakve probleme ove godine sa gripom uopšte. A kod vas u porodici? Ni u porodici niko, ni deca, ni niko, nisu bili bolesni. Da. Nisam imala jer sam primila vakcinu sad kad je bilo vakcinisanje i super se osjećam. Vitamin C, što više limuna, naranđe i voće. To je. To su moji savjeti. Postoji inače 140 različitih respiratornih virusa koji imaju slične simptome kao grip. Epidemiolozi kažu da je najbolja odbrana od gripa vakcina. Međutim, u svim okolnim gradovima ostale su minimalne količine. Preporuka je da ako ste ove godine zakasnili sa vakcinacijom, ne napravite istu grešku naredne sezone, jer ni provetravanje prostorija ili takozvano podizanje imuniteta neće pomoći kada grip zakuca na vrata.